Nikšićko pozorište i Savez slijepih Crne Gore u okviru programa podrške razvoju kulture u Nikšiću u novoj velelepnoj novoj zgradi pozorišta u Nikšiću organizovali su koncert muzičkog orkestra Saveza slijepih Crne Gore. Ova manifestacija imala za cilj da se široj javnosti predstave vokalno-instrumentalni talenti osoba sa oštećenim vidom i drugih članova orkestra Saveza slijepih Crne Gore koji nemaju invaliditeta u susretu Međunarodnom danu osoba sa invaliditetom 3. decembru. Mi u Savezu slijepih Crne Gore ponosni smo na činjenicu da je ovaj događaj zavrijedio veliku pažnju ušavši u program podrške razvoja kulture Nikšića za mjesec novembar 2015. godine. Program manifestacije bio je veoma raznolik i interesantan. Na ovom koncertu, pored vokalnih solista, stalnih članova muzičkog orkestra Saveza slijepih Crne Gore, nastupile su članice i članovi plesnog kluba Luna, koja je za ovu priliku uz specijalnu koreografiju izvela atraktivnu muzičku tačku. Također kao vokalni solista iz Saveza slijepih Republike Srpske nastupio je Trifko Vico. Iz Bjelopoljske organizacije slijepih zapaženi nastup Semira Jerovića, koji je već prepoznatljiv kao izvođač novokomponovane i gradske narodne muzike sa dugom i bogatom tradicijom, poznatijom sevdalinkom, gradskom ljubavnom pjesmom. Upravo je Semir Erović svojom interpretacijom ostavio pozitivan, melanholičan osjećaj kod prisutnih slušalaca. Specijalni gost koncerta bio je Ismail Delija iz Nikšića, finalista takmičenja Pinkove zvezdice za sezonu 2014-2015. Utisci prisutnih na koncertu uglavnom su se odnosili na njihovu snagu glasa, koji uvijek iznova oduševi slušaoce, a potvrda ovome bili su dugotrajni i gromoglasni aplauzi koji su propratili svaku muzičku tačku.